Lutrija Bosne i Hercegovine izdvaja značajna sredstva za društveno odgovorne projekte, a ovog puta u susret Evropskom prvenstvu u nogometu pokrenula je novi kojim će podržati rad omladinskih škola nogometa širom Bosne i Hercegovine. Cilj ovog projekta je da poboljšamo uslove kojima treniraju omladinci, odnosno sportski kolektiv širom Bosne i Hercegovine. U proteklom periodu smo obišli školu fudbala Akademika u Sarajevu, uspješno podijelili fudbalske lopte. Danas se nalazimo na ovom prekrasnom terenu u Žepču i također smo podijelili fudbalske lopte. Nadamo se da će ovakvi postupci motivirati i roditelje i polaznike škole, kako dječake, tako i djevojčice, da se priključe u što većem broju u budućnosti u ovako divne sportske kolektive. Lutrija Bosne i Hercegovine posjetila je školu fudbala Don Bosco u Žepču i tom prilikom budućim sportskim nadama donirala fudbalske lopte koje će uveliko poboljšati uvjete u kojima treniraju ovi mališani. Nogometni klub Don Bosco iz Žepča postoji već 2 godine. Brojimo 150 članova podijeljenih u 4-5 kategorija i sigurno da će i ova donacija od Lutrije Bosne i Hercegovine puno značiti za razvoj, jer imamo dosta djece koji vole nogomet i koje žele da napreduju. Pa evo, sigurno će nam pomoći da u radu budemo još uspješni. 2016. godinu ova kompanija bilježi kao još jednu godinu društvene odgovornosti, ambicioznih planova, proširivanja poslovnih aktivnosti u želji da nastavi putem prosperiteta i podrške mladim i budućim nadama.